أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, na mnogobrojnim blagodatima koje nam je podario, na blagodatima koje mi ne možemo nabrojati. Hvala mu što nas je uputio na pravi put i što je dao svijest da se večeras nađemo ovdje. Neka je Allahu mir i spas na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu, njegove ashabe i sve one koji ga budu slijedili do sudnjeg dana. Amin. Poštovani efendija Kemale, uvažena braćo, cijenjene sestre, eselamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu: ko krene putem znanja, Allah dželešanuhu će mu olakšati put ka dženetu. Pa evo, vi ste večeras krenuli tim putem jer ste ostali ovdje da slušate predavanje i ako Bog da, inšallah, na takav način će vam Allah dželešanuhu olakšati put ka dženetu. Jedan od poznatih učenjaka i predavača, kad je tek počeo da drži predavanje, nije imalo puno svijeta, razmišljao je da prekine ta predavanja. Jedno večer samo mu je došao jedan čovjek i već je mislio da prekine sa predavanjima, međutim, ovaj čovjek sjedi, ne pomjera i kaže: efendija, hoćemo li početi? Efendija nije imao drugi izbor nego počeo je da vazi. Nakon određenog vakta Allah dželešanuhu mu je dao bereket da jednostavno njegova predavanja su posjećivali hiljade ljudi. I nakon određenog vremena primijeti on da nema ovog čovjeka, pita sinove: šta vam je sa babom? Kaže: babo je preselio. On je, kaže, bio sebet mene da ja sad imam ovolikav džemat i ovoliko ljudi da me sluša, ispriča im šta je bilo. A oni kažu njemu: a znaš li ti da je naš babo bio gluh, da ništa nije čuo? Kaže: pa dobro, ali zbog čega je, kaže, ostajao, nije mi jasno. Kaže: njemu je bilo žao, kaže, da se spominje Allah, da se priča o Allahu uzvišenom, da se priča o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, a on da ne podrži taj projekat. Večeras želim nešto reći na temu: popravi stanje umeta tako što ćeš popraviti samoga sebe. Vi znate, draga braćo, kad su se muslimani držali vjere, kad su davali prednost vjeri u odnosu na dunjaluk, kad su imali svijest o nauci, obrazovanju, kad su imali svijest o jedinstvu pa su bili jedinstveni, oni su bili jaki i bili su faktor odlučivanja u svijetu. I za vrijeme njihovo bilo je blagostanje kako za muslimane, tako i za nemuslimane. Činjenica je da muslimani su se, znači, udalili od ovih principa i onda su sada donji, nisu faktor odlučivanja i onda se dešava šta se dešava. Teško je i muslimanima, ali je teško i nemuslimanima. Vi znate šta se sve dešava u svijetu muslimanima, a mi nismo kadri da im pomognemo, osim da činimo dovu za njih. Bilo je momenata kroz historiju Islama, posebno kad je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem počeo da poziva istini, slabih muslimana, nešto su slabi imanski, nego nisu bili još ojačali kao faktor i malo je više nemuslimana. I Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kada je gledao kako ubijaju
Jasirovu porodicu i kad su pali prvi šehidi, bilo mu je teško, ali u tim trenucima nije on mogao da uradi ništa osim da im govori: budite strpljivi, naš sastanak je oko Bog, da naš termin je sa vama u dženetu. Ali Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je nastavio da radi i da bude strpljiv. Jer rezultati, draga braćo, ne dolazu odmah. Moramo biti strpljivi, a ne zapostaviti rad. Jeste da umet sada nije neko ko odlučuje, ali umet se, hvala Allahu, budi i vi znate da je najveći mrak pred zoru i da će oko Boga, inša Allah, pripasti pobjeda istini, pripašće pobjeda onima koji su u islamu, onima koji su u jedinoj priznatoj veri kod Allaha Dželešanuhu. Šta mi možemo učiniti osim dove da pomognemo umetu? Mi smo ovdje na ovim mjestima, u ovome mjestu, isto na jednome braniku i mi smo u toj bici na Uhudu. Mi čuvamo jedno od tih granica i mi treba da čuvamo ovo naše mjesto ovdje. Mi smo ovdje, znači, zaduženi ovim emanetom i mi moramo čuvati te granice i na takav način, ako budemo jaki, sačuvali te granice, pomoći ćemo oko Boga, inšala, i cijelome umetu. Ali moramo krenuti od nas samih, od naših porodica, od naše, znači, rodbine, komšiluka, džemata, biti svjesni džemata, biti svjesni zajednice u kojoj živimo. Vi znate, draga braćo, da se mi rađamo čisti od grijeha, mi smo kao jedan list papira neispisani kad se rodimo. I mi našim življenjem taj papir, znači taj list papira, upotpunjujemo, znači pišemo na njega riječi, rečenice i znači na tome papiru će da se oslika naš život i taj papir ide kod Allaha Dželešanuhu nakon naše smrti na uvid. A Allah Dželešanuhu zna šta je u tome papiru. Hvala Allahu što nam je Allah Dželešanuhu dao i brisač i gumicu, a to je oprost za naše grijehe, pa možemo izbrisati puno stvari koje smo činili loše, tako što ćemo, ako Bog da, inšala, tražiti oprost i na takav način nećemo se brukati kod Allaha Dželešanuhu na budućem svijetu. A vi znate, draga braćo i cijene sestre, na budućem svijetu će nam se dati knjiga naših dijela. Nekome će se dati knjiga sa leđa, nekom sa lijeve strane, a nekom će se dati knjiga sa desne strane. Onima kojima se da knjiga sa lijeve i sa leđa, oni su propali. Onim kojim se da knjiga sa desne strane, oni su spašeni. Ja molim Allah Dželešanuhu da se nama da knjiga na budućem svijetu sa desne strane. Vidite, draga braćo, metaforički, mi smo jedan list papira, ali mi moramo vidjeti gdje pripadamo. Jer mi kao list papira, mi smo podložni raznim vjetrovima ovog dunjaluka. I ako se, znači, ne uvežemo u knjigu, onda jednostavno vjetar papir obični baca nekada na poplavu, nekada na požar, a Bogom i nekada i na smeće. Zato se moramo učvrstiti, uvezati u knjigu. Kad se papir uveže u knjigu, onda vjetar ne može da ga nosi. A to kad se uvežemo u knjigu, to jeste da se uvežemo u džemat. Da imamo svijest o džematu. E onda kad smo u džematu i kad pripadamo džematu, onda vjetrovi dunjaluka ne mogu da nas nosaju gdje oni hoće. Zato je mnogo važno da imamo svijest o džematu. Međutim, ta knjiga ne treba da bude bačena gdje stignemo, da je bacamo gdje stignemo i da bude bačena
da pada prašina na nju, da je gazi ko stigne, nego ta knjiga treba da je visoko na polici. A ta polica je islamska zajednica. Islamska zajednica čuva dostojanstvo džemata. Ova primjer koji sam vam naveo moglo bi da se razrađuje i da se priča puno. Ja ću se dotaći tri stvari, a to je da mi moramo prvo poraditi na sebe, onda na džematu, a onda i na svijesti o islamskoj zajednici, ako Bog da inšala da bi bili uspješni muslimani i da bi bili korisni članovi društva. Mi moramo raditi na svojoj bogobojaznosti. Kaže Ibn Kajim el-Dževzije, postoje tri stepena bogobojaznosti. Prvi stepen je da se čuvamo grijeha i nepokornosti Allahu Dželešanuhu. I kaže, ako to uspostavimo, to srcu daje život. Drugi stepen je da se čuvamo mekruha, to jeste nepoželjenih stvari, i kaže, to srcu daje život, odnosno kuvet snagu. I kaže, treći stepen je da se čuvamo onoga što nas se ne tiče. Kaže, to čovjeku daje radost i veselost. I onda je čovjek nurli. Tako bogobojazni ljudi trebamo nakon toga da imamo svijest šta znači džemat. Vi znate, draga braćo i cijenjene sestre, da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem prvo što je učinio nakon što je učinio hidžru je sagradio džamiju, evo imamo džamiju, a nakon toga je pobratimio muhađire i ensarije. I to su dva temelja islama. Mi imamo džamiju, ali slabo imamo toga islamskog bratstva i nemamo svijest za džemat, zato tu moramo poraditi. Primjer su nam ashabi, najbolja generacija koja se pojavila. Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, nećete ući u dženet dok ne budete vjerovali, a nećete vjerovati dok se ne budete voljeli. Uslov da vjerujemo, da se volimo između sebe. I onda ako boda inšala, Allah Đelešanu će nam se smilovati i da uđemo u dženet. Kako se ponašali ashabi? Spominje se za Osmana radijallahu anhu da je došao sa karavanom kada je vladala glad u Medini. I onda su trgovci došli, ponudili mu ogroman novac. On kaže, ima neko ko daje više. Pa su mu opet ponudili, a on kaže, ima neko ko daje više. Kaže, mi više ne možemo da damo. Ko je to ko daje više? Kaže Allah Đelešanuhu. On daje, kaže, od 10 puta do 700 i više od toga. Kaže, ja ovu karavanu, vi mi budite svedoci, poklanjam gladnima, znači poklanjam stanovnicima Medine. Vidite tu bratsku ljubav prema vjernicima. Kako su se ponašali ashabi? Na puno mjesta vidimo da su oni iskazivali tu ljubav i držali se onoga ajeta da su zaista vjernici braća. Kaže se kad se desila potvora na Išu radijallahu anha, da je počinila blud majku vjernika, da Allah nas sačuva od takvih stvari, takvih razmišljanja, od takvih ljudi, ashabi nisu mogli da spavaju uveče. Bilo im je teško jer je to napadnuta čast poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a napadnuta je čast i svih nas. I onda muslimani nisu mogli da spavaju. Kaže, spominje se za ashaba kod koga je Muhammed alejselam prvo odseo kad je došao iz Mekke, Ebu Ejub el-Ensari, kaže, kući sa svojom hanumom osamili se i kaže on svojoj hanumi, kaže, da li bi ti počinila da si na Išino mesto ono što se priča o njoj? Kaže, ne bi. Kaže, Aisha radijallahu anha je bolja žena od tebe. Pa kako ona to da učini?
A ona njega pita, da li bi ti učinio da si bio na mjestu tog ashaba, isto na koga se potvara učinila, kaže, da li bi ti učinio blud, kaže, ne bi. Pa kaže, on je bolji čovjek od tebe. U samoći niko ih ne čuje, a oni brane čast muslimana. A vidite, draga braćo, sad kako se napada čast muslimana, kako ljudi ogovaraju muslimane, potvaraju najveće uglednike, znači naše, pričaju laži na njih, prave smutnje. A vi znate, kad je Muhammed Aleyhisselam se okrenuo prema Kjabi i rekao, o Kjabo, kako si ti sveta, ali čas vjernika je svetija od tebe. Kada bi neko od nas uzeo i rekao džematu, sad ću da krenem da srušim Kjabu, mi bi mislili ili je lud, ili je postao murtet, otpadnik od vjere. Međutim, mi po stotinu puta sa našim jezikom rušimo Kjabu, pravimo veće grijehe nego da rušimo fizički krampom Kjabu. Zato, draga braćo, moramo voditi računa o tome. Naravno, trebamo da budemo i od onih koji praštaju ljudima. Svi griješimo. Svi griješimo, samo je Allah bez greške i onda trebamo opraštati ljudima jer mi volimo da nam Allah oprosti. Da bi ta džemat imao dostojanstvo i da ne bi bio kao ona knjiga na koju pada prašina i gazi je svako, treba imati svijest o našoj islamskoj zajednici. To je krovna institucija naša. To je naša svjetinja koju trebamo čuvati, braniti, pomagati. To je mjesto gdje je rasla uleme. Hvala Allahu, sve je više učenih ljudi. I to je način da se sačuvamo od najvećih novotarija ovoga vremena, a to je ekstremizam, pogrešno shvatanje vere. Kog se god okrene od islamske zajednice, on je sklon da krene putem ka ekstremizmu. A ekstremizam je kada ne obavljamo namaz u džamiji, nego na nekim drugim mjestima. Ekstremizam je kada proglašavamo muslimane nevjernicima. To je ekstremizam i to je najveća novotarija i šejtan se tu raduje, prokleti. Što? Jer ti su se ljudi umislili. Umislili su se da su odabrani i oni misle da rade dobro. Ljudi koji piju alkohol, oni znaju da je to grijeh i možda dođe trenutak kad će se oni pokajati. Međutim, ovi ljudi, oni smatraju da su na pravom putu, ne samo oni koji proglašavaju druge nevernicima, nego i druge sekte. Oni smatraju da su na pravom putu i nikad se ne kaju. Zbog toga je ta novotarija opasna. A islamska zajednica je ta koja tumači vjeru, to jest njeni, znači upošljenici, to jest ulema. Jer nije, draga braćo i cijenjene sestre, propis šerijatski Kur'an i hadis. Kur'an i hadis su izvori glavni šerijata, a tu ima i drugi izvora. I ulema je ta koja tumači ispravno islam i na takav način predočava nama kojim putem da krenemo. Jer kaže se u hadisu da onome kome Allah dželešanuhu želi dobro, on mu da da razumije vjeru. Kao što sam rekao, svi smo skloni grijesima i svi smo skloni da pogriješimo. Ali mora se znati način na koji čovjeku da ukažeš na grešku. Ja sam imam, može mi se desiti da pogriješim. Ali džematlije treba doći kod mene i reći, efendija, da popijemo kafu, želim da ti skrenem pažnju na neke stvari. Pa možda u razgovoru on zaključi da ja uopšte nisam pogriješio, nego jednostavno on nije imao dovoljno informacija. Ali evo, braćo i sestre, da uzmemo da sam pogriješio. Ako neću da prihvatim, ima druga distanca, odbor, pa glavni imam, pa islamska zajednica. Ako neće niko da prihvati, ja nemam, to jeste, nema džematlija pravo da radi van
zajednice, nego on je dao što je do njega i propustio je to Allahu i on treba da bude strpljiv zbog jedinstva u džematu, jer je fars. Ali nažalost mi ne poznajemo neke osnovne stvari i onda udaramo na jedinstvo, udaramo na fars. Tako su udarili i neki ljudi pa su podvojili nas muslimane da bi mogli lakše da manipulišu veći narodi sa nama. To nije put koji nas je učio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Naše je da kažemo, pa čak i da ima greška, s nas je dužnost pala, nikako iza ćoškova, nikako van institucije, nikako, znači, peticije. To je način na koji se mi razdvajamo, to nas ne zbližava. Mi treba, kad vidimo grešku, da uputimo dovu Allahu Dželešanuhu, ako nam je stvarno stalo da se ta čovjek promijeni, a ne da se mi, ne daj Bože, prepucavamo. Ja ću polako završavati. Želim završiti sa jednim primjerom da mi, draga braćo, ne trebamo zapostaviti nas pojedince, jer pojedinci čine umet, iako se nama čini da mi ne možemo puno učiniti, jer ima 1005, ima preko milijardu i po muslimana, šta ja mogu učiniti? Možemo dosta učiniti. Vi znate onaj primjer mrava kad je krenuo da gasi vatru koju su spremili za Ibrahim alejhi selam u koficu njegovu malu i neke ptice ne išle i smijavaju mu se, gdje si krenuo, on priča gdje je krenuo, kaže šta ti možeš učiniti? Kaže, ja nisam ni zadužen da je ugasim, ja sam zadužen samo da učinim ono što je do mene. I kaže, hoću da se zna na čijoj sam strani. Molim Allaha Dželešanuhu da se okoristimo od ovih riječi, da smo ovo što smo čuli sprovedemo u našoj praksi. Ja želim završiti ovo predavanje sa jednom dovom, kako bi nam ko Bog da inšala Allah Dželešanuhu stanje promijenio. Amin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tebe Allaha, gospodara svjetova, hvalimo, milostivog, samilosnog, gospodara dana sudnjeg. Samo se tebi klanjamo i samo tebe pomoć tražimo, uputi nas na pravi put. Na put onih kojima si milost svoju darovao, a ne na put onih na koje se ti rasrdio, niti oni koji su zalutali. Gospodaru, naš primi od nas ovaj namaz i ovaj ibadet, kao što si ga primio od tvojih dobrih robova. Učini da posvjedočimo šehadet i da ustrajemo na njemu. Gospodaru, našu put i našu porodicu na pravi put, našu rodbinu i sve muslimane i muslimanke širom svijeta. Gospodaru, naš pomogni sve vjernike i vjernice širom svijeta protiv neprijatelja i olakšaj im put ka džennetu. Gospodaru, naš učini da te volimo iznad svega, da poslije tebe ne više volimo poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i učini da ga slijedimo. Učini da se volimo u ime tebe, da si ti zadovoljan sa nama i da smo mi zadovoljni s tobom. Gospodaru naš, sačuvaj nas svake vrste širka, podari nam zdravlje, izliječi naše bolesne. Gospodaru naš, daj nam dobro i novom i na budućem svijetu. Sačuvaj nas džehenema, kaburskog azaba, fitne deđala i tvojom milošću nas uvedi u džennet. Amin. Subhane rabbike rabbil izzeti jema jesifun, wassalamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alemin, el-Fatiha. Al